Dugoročna suša u ovom kraju otežava posao i planove ratarima. Osim toga što ne mogu završiti jesenje duboko oranje, nisu mogli da poseju ozimu pšenicu u optimalnom roku. Svega 20% uspelo je da poseje ozimu pšenicu koja zbog nedostatka vlage sporo napreduje. Temperature iznad biološkog minimuma i nedovoljno padavina znatno su usporili rast. Ovdje nije palo, tako reći, ništa. I ova suša tromesečna koja je bila avgust, septembar, oktobar je nastavljena i dan danas i ne može da se obavi setva i priprema. Do sada ako je 15 do 20% poljoprivrednika uspjelo nekako redukovanom obradom da uradi setvu pšenice. Pa nije dobra situacija jer kažemo, ono su uslovi povoljni za klinjenje i nicanje semena samo kada je dovoljno vlage u zemljištu. I mi što smo posejali pšenicu, mi smo uspjeli ogled da posejemo, naravno uz pomoć poljoprivrednika koji poseduju tešku mehanizaciju. Naravno i sa tom teškom mehanizacijom je problem u redukovanju obrodi jer se troši veća energija, povećani su znači troškovi i opasnost uvek da se polomi neka mašina. Vidanović dodaje da su za bolji rod, osim optimalnih rokova i kvalitetnog semena, od značaja i agrotehničke mere. Dobro je stvar što iza setve je urađeno valjanje. U ovakvim prilikama je jedino pravi savjet da poljoprivrednici obavezno iza ovakvih nepovoljnih uslova rade valjanje iza setve kao obaveznu agrotehničku meru, jer tokom zime i u narednom periodu ako ne idu padavine, jače ili snegovi, iza toga zemljište se slegne i seme jednostavno ostane na površinu ogoljeno. I sada naravno decembarska setva, sejali smo mi u prethodnim godinama, znaju poljoprivrednici, u decembru pa i kasnije u januaru, ali to već spada u jarivu, tako reći, setva. Bez obzira što je vremenski sada decembar zimska setva neka, usjevi će se pojaviti tek tamo na proleće u februaru mjesecu kad se temperature podignu iznad biološkog minimuma. I onda to možemo da kažemo da nije ozima setva, nego tako reći da se to jari usjevi. Oko 10.000 hektara u Pirotskom okrugu godišnje se poseja ozimim strnim žitima. Prognostičari za decembar najavljuju temperature iznad višegodišnjeg proseka i mjesečnu količinu padavina u granicama višegodišnjeg proseka, što neće biti dovoljno da nadoknadi nedostatak vlage nastao tokom prethodnog sušnog perioda.